E, prošla je još jedna nedelja, puna dešavanja, e, čak se istočno ratišta, iako se o tome ne priča upadilo, ruske strage su konačno u potpunosti zauzele skoro sav prostor oko Avdjevke i od prilike prethodnih 48 sati su na tom potezu uzeli više terena nego u prethodnih e, godinu i po dana. Također napreduju i prema reci Oshol ponovo. I postavljaju sebi puno lakšu hipotetičku odbranbenu liniju, dok zbog svega ovoga što se dešava na Bliskom istoku, svima deluje da, iz, da Ukrajina više nije tema i da će se svi zapadni resursi usmeriti tamo. E, uh, za vikend koji je za nas desio se veliki udar Hamasa na Izrael. Znači oni su, dakle, palestinci žive na prostoru koji se zove Pojas Gaze i Zapadna obala. Kad kažemo Zapadna obala, misli se na Mrtvo more, koji je naporedio ovo prostorno veći. I naslonjen na Jordan, dok je Pojas Gaze naslonjen na Egipat i prema dogovoru i sporozumu s Ujedinjenim nacijama, ta ideja je da postane palestinska država, a ovo ostao da stane Izrael. Međutim, Izrael odbija da to ispoštuje. U svakom slučaju, oni su odatle provalili i vrlo često su ti krajevi bili bombardovani i ubijani cijelili i oni su pored uspeha da preuzmu određen provjev nasljenih mjesta gdje su jevrije izraelci, i da uzmu neke vojne punktove baze, e, takođe su i isto kao i druga strana u opštini su vodili računa o civilima, a verovatno su već svi vidjeli onaj snimak pucanja iz paraglajda neko žurci rejvu ili kako god se to već sad zove. Izrael je u vratno stanje, proglašena je mobilizacija, Što znači da će verovatno i ovi medijski savjetnici naše vlasti da odu u Izrael ako su dobili ratni raspored. A verovatno jesu, jer to u Izraelu sa tim nema šale. E, da se dodatno zakop, zakomplikuje situacija, Erdogan najavljuje će poslati neke vojnike svoje u pojaz gaze, da ne može da toleriše ulazak Izraela kopreno tamo jedni i drugi gađaju nasunice po onim drugima. Puca se na zapadnoj obali između dva Jerusalima, istočnog i zapadnog. Svakakve veste stižu sa libanske granice, ko zna šta je tu istina, šta je nije. Ali ono što je sigurno je da je Sirija gađala aerodrome u Siriji, civilne, da bi onemogućila sletanje iranske visoke delegacije Damasku i posjetu Basharu al-Asadu Uh, e, glavni sirijski savjeznik Rusija pozvala je Siriju na uzdržanost. Uh, dakle, Sirija ima jednu veliku u ratu iskaljenu vojsku sa ogromnom količinom tehnike. I vidjet ćemo što će tu možda se desi. Pakistan je podržao Palestinu, sad tu idu razne. Da li su rekli da će iz daleka da gađe Izrael, da li nisu, to isto vrlo nejasno. Ali vidjet ćemo čak i neutralne zemlje, poput Egipta, imaju pritisak od svog stanovništva da podrže palestince, Proamerički Jordan ima taj pritisak, tako da jednostavno niko ne može tu sada da tačno predvidi gdje sada može da odvede ovaj sukob. Istovremeno, paralelno sa sukobom između Izrela i Palestine, dešava se velika turska ofanziva na kurdske položaje. Borbe su žestoke, nekoliko je izašlo, znači žestoke su razmjene artiljerijske vatre, a sad neke veće podatke o žrtvama nemamo. Istovremeno imali smo sukobe iz relace palestinaca u Americi, razne militarističke grupe, promilitarističke grupe u Americi su izabrali izraelsku stranu, Amerika će da stacionira dve fote u Mediteranu, a sad ukoliko ovdje previše istočne Mediteran, Onda su u dometu iranskog hipersoničnog oružanja. Dakle, u svakom slučaju, ulazak tih brodova u istočne mediterane, znači da hipersonično oružje može da ga pogodi, od njega nema odbrane. Te rakete su otprilike 3 do 4 puta brže od svega što zapad ima. U raketnoj tehnologiji to bi značilo da je da su da bi sve to bilo potopljeno u vrlo kratkom vremenskom periodu, možda sad, dva. Tako da to je isto problem, u svakom slučaju Amerika šede tu flutu i šalje nešto u Ujedinjeni Arabske Emirate, neke avione. Sad nisam siguran za broj. E, tako da, eto, tu, to, to je jedna nejednačina, sa gomilom nepoznatih. Vidjet ćemo kako će se završiti, ali u svakom slučaju nama odgovara. Mislim odgovara, gdje ljudi, ali odgovara nam u smislu smanjivanja pritiska na Srbiju. Evo, ovo je postalo tema svih tema čim ih Ukrajina ne zanima, a ne to što se ovdje kod nas dešava. Tako da to će nam vjerovatno pomoći da se nove naše vlasti, nikakve kakve jesu, ne predaju tapiju vezano za Kosovo i Metohiju, gdje se nastavlja teror i okupacija četiri severne opštine koje su praktično pre par meseci i de facto bile u sistemu sa ostatkom Srbije, ali ih je politika naših vlasti predala Kurtiju koji tamo sad upravo sprovodi teror i svakog dana će nestati medikamenata na severu Kosova. Uh, izbori su nešto što nas očekuje. A kad vidjet ćemo da li će biti taj 17. decembar, da li će možda posao da odlađe, da li će ići istovremeno vremeno sve opštine sa lokalne samouprave, da je to su pitanja na koju ćemo odgovor dobiti. Što tiče desnice, za sada su se grupisali dveri zavetnici i profesori Univerziteta u Beogradu i još neki intelektualci. E, vidjet ćemo šta će biti s kodicijom DSS Pox i da ima neki glasine da bi Pox prošao ovamo, da DSS neće, mislim tu su razne priče. Narodna stranka nema opciju, izrasnela se da je desnica, vidjet ćemo da li će ili s DSS-om Poxom s nadom, da li će i nada obstati, ili će ovamo, ili će možda svi zajedno. Ali u svakom slučaju u zbiru bila jedna ili dve desne liste Sigurno će imati više glasova od građanera, kakvi god da su, i desničari, i građanisti. SNS evidentno gubi rejting, ali u Srbiji sigurno imamo 700-800.000 obirača koji znaju da ne zaglasaju za njih, ali evidentno pojma nema i za koga će da glasaju, da li će da izađu na izbore. I o tim ljudima u suštini leži odgovor ko će imati kakvu snagu na političkoj sceni. A SPS, a deluje, možda se ne si padne, ali deluje da će SPS sigurno ostati u vladi bude formirao. Ali ono što sad je sad sigurno da SNS neće imati samo samostalno nadpolovičan broj poslanika, da će biti pristojno ispod I 126, što znači da bi ostanak vlasti morali da plate sa predajem ozbiljnih firmi, ingerencija i toga nekim hipotetičkim koalicijnim partnerima što bi po automatizmu izvuklo uvezane birače iz tih firme, ustanova, preduzeća, lokalnih sam tako dalje, novim stranačkim šefovima, tako tu ide u Srbiji, ne mojmo se lagati, tako da bi to sigurno oslabilo pozicije aktualne vlasti, ako i opstane. Tako da biti zanimljivo iz izbore. Ko zna šta će biti sa Kosovom i Tohijom, kad će opet na Kosovom i Tohiji, kad će opet pasti krv. Um, u, Crnoj, u crnoj Gora će konačno dobiti vladu. Kao ove, blago srpske propartije će biti manjinski i podržane od tvrdo srpske partije. na koja tu stvari uopšte pro Srbina koja ko je spremna za stoje da izdaje i pretke i poreklo i srpstvo. Znate, u neku ruku to sve što se dešavalo u Crnoj Gori, pa i dalje se dešava, možda samo nema tog pritiska na crkvu. Bar ne to li, bar se meni čini da ga nema. Onda ovdje je Srbija, ali u svakom slučaju do određene mere smo uživo imali prenos kako su se Srbi točili i kako su ljudi prodavali sve svoje. Ali dobro. Francuskoj protest Jerapa, u Holandiji protest podrške Izraelu od Holandjara, pošto ne vole muslimansku manjenu u Holandiji. Po anketama FD je najpopularniji u Nemačkoj. Sve u svemu bit će veselo. I zima će možda biti hladna, koja prestoji biti hladna po temperaturi ali po dešavanjima će sigurno biti jako topla, da ne kažemo vrela. E, šta kažemo, inflacija i dalje, procenjuje se da do proleća inflatorna kretanja će se nastaviti, da bi onda trebala da uđe u stagnaciju, mada kužno, ako uđe bi još na kiratno evropskom tlu, ili ako si irani, ja uključim neki suh, ko, ko, zna i šta tu i dalje možda bude i sa cenom i sa gorivima i gorivom i sa svim tim. Sve u svemu sve se sve koga podržava. Lično mislim da mi u Srbiji treba da budemo neutralni, jer nemamo objektivni razlog da a, ni jedne ni druge smatramo prijateljima i saveznicima, a u svakom slučaju ove dešavanja će sigurno smat skratiti rat u Ukrajini, a vidjet ćemo za koliko. I vjerovatno postoje, postoji realna šansa da kažemo da bi sljedeće godine, ukoliko Ukrajina ostane bez podrške, definitivno bio završen sa 100% ruskom pobedom što bi vjerovatno značilo da su Rusije na Dunavu. Toliko za ovu nedelju.